hipo takmičenje međunarodno iz stranih jezika, praktično sve popularnije među palanačkim osnovcima. Osnovna škola Olga Milošević je domaćin po tradiciji prve runde ovog nadmetanja. Darko, potrudili ste se da sve protekne onako kako treba po propozicijima, vidimo da je interesovanje dece svih škola veliko. Zaista ogromno interesovanje dece. Mi smo ponosni što smo domaćini jednog ovako velikog takmičenja. Ovo je preliminarna runda i danas na njemu učestvuju sve palanačke osnovne škole koje su prijavile svoje takmičare. U pitanju je takmičenje iz engleskog jezika i u ovom trenutku odvija se u više zemalja. Ono što je takođe karakteristično za ovo takmičenje je da su i učenici vaše škole iz naše opštine imali dosta uspeha ranijih godina. Pretpostavljam da očekujete sada dobre rezultate. Pa iskreno ne znam šta da očekujem, s obzirom da o tim nekim stvarima nisam razgovarao sa kolegama koje vode decu na ovo takmičenje, ali u prošlosti smo imali zaista izvanredne rezultate. Ovog puta na takmičenju učestvuje 97 učenika iz naše opštine, ali iz jedne susedne opštine iz mesta Šatornja. Opština Topola, tako je. Ukupno 97 đaka, sami možete da procenite o kakvom se interesovanju radi. Osnovna škola Olga Milošević, počela su takmičenja, kako je krenulo po vas što se rezultata tiče? Dosta dobro, s obzirom da je naš učenik osvojio prvo mesto na opštinskom takmičenju iz fizike, a danas je takmičenje opštinsko takmičenje iz matematike i tu očekujemo dobre rezultate.